poseban odjel Jaguar Land Rover Classic, poznat po svojim iznimnim restauracijama Jaguar i Land Rover modela, sada je predstavio još jedan vrhunski klasik na četiri kotača. Najnoviji uradak je savršeno restauriran Jaguar E-Type serije 1.5 iz 1968. godine, koji je umjesto benzinskog motora dobio nečujni električni motor snage 220 kW. Automobil pod nazivom E-Type Zero dobio je i litij-ionsku bateriju od 40 kWh s dometom od 270 km. Brzinu od 100 km na sat postiže za samo 5,5 sekundi, što je za sekundu brže od originala. Uz novi pogonski sklop nova su i LED prednja svjetla te digitalna instrument ploča. Obje je naravno napravljeno u stilu originalnog modela. Ovakva prilagodba vrijedne automobilske baštine možda je neobičan potez, ali svakako potvrđuje kako je Jaguar vrlo ozbiljan kada govori o elektrifikaciji cijele game automobila.